Na današnjem sastanku Razvojna agencija Srbije predstavila je privrednicima dva aktuelna programa, od kojih se jedan odnosi na privlačenje i podršku direktnih investicija i zapošljavanje. On se odnosi na malo, na nešto veće investitore koji imaju u naredne tri godine neku investiciju i zapošljavaju određeni broj ljudi i na osnovu toga i njihovih, da kažem, kvaliteta njihovih bilansa dobiju određene bodovi i mogu dobiti bespovratna pozitivna sredstva. Ono što je bitno su sva sredstva Razvojne agencije Srbije bespovratna. Razvojna agencija nije kreditna institucija, ne finansira i ne kreditira investiciju, već poboljšava profitabilnost i privlači investiciju vodići računa o regionalnom razvoju Republike Srbije. Fond za razvoj u okviru ovog sastanka predstavio je kreditnu liniju koja podrazumeva podsticanje razvojnih projekata koji se odnose na investiciona ulaganja. To sprovodim već treću godinu partnerstvo sa Ministarstvom privrede, gde Ministarstvo privrede, odnosno Vlada Republike Srbije, učestvuje sa 20% investicije bespovratnih sredstava, odnosno u vidu bespovratnih sredstava, odnosno jednog granta. Tako da recimo, ukoliko jedan privrednik želi da uloži u svoju neku novu opremu, kupovinu novu opreme, dogradnje svog objekta, izgradnje svog objekta, primjera radi, da to košta nekih 12,5 miliona dinara, on dobije 10 miliona dinara u vidu kredita kod Fonda za razvoj, dugoročnog kredita na 10 godina, gde ima godinu dana grace period sa veoma popularnom kamatom, a 2,5 miliona dinara dobije u vidu bespovratnih sredstava. Privredna komora Srbije kao opšti predstavnik poslovne zajednice Srbije govorila je o svojim aktivnostima i uslugama. Kada govorimo o ovim standardnim uslugama, to su izdavanje dokumenata po osnovu prenetih javnih ovlašćenja koje se odnose na domaće poslovanje i izvozno poslovanje, organizacija sajmova, svakako organizacija treninga i edukacija, da li od onih grupnih koje su najavljene u skladu sa našim kalendarom ili od individualnih u zavisnosti od potreba privrede. Poseban, da kažemo, značaj dajemo je našoj informativno-analitičkoj bazi koju koristimo za analizu tržišta kako domaćeg tako i inostranog ili analizu određenog proizvoda koji je predmet međunarodne trgovine i koji su naše, da kažemo, članice zainteresovane da vide kako je, što se kaže, potražnja za njim ili ponuda. Na tematskom sastanku parlamenta privrednika regionalne privredne komore Zlatiborskog okruga, koji je održan u proširenom sastavu, predstavljeni su i najnovi konkursi nacionalne službe za zapošljavanje, kojima se također predviđaju određene olakšice za poslodavce.